Zahtjevi penzionera da sve penzije budu povećane za 10% nije moguće realizovati, jer, kako je saopštio resorni ministar, Zavod Pio Mio nema dodatnih 200 miliona maraka. Novim zakonom, koji priprema Ministarstvo rada i socijalne politike, bit će razmotrena mogućnost povećanja penzija onima koji su to pravo ostvarili do 1998. godine. A penzioneri koji su stekli pravo na penziju od 1998. godine do 2007. godine, kao i kasnije, jer radi se o različitim razredima i pravnim osnovama, da se u skladu sa finansijskim mogućnostima. Naime, ovdje se radi o pitanju gdje penzije isplaćuju na osnovu doprinosa, koje pokrivaju značajan dio, a za određene penzije su određene sredstva vlade, negdje oko 19 miliona maraka. Ranije su penzioneri podržali ovaj zakon, međutim, on još nije usvojen u oba doma federalnog parlamenta. Ogorčeni i razočarani više ne žele ni pregovarati. Poručuju da ih je premijer Novalić doveo na rub egzistencionalnog siromaštva. 66% penzionera živi od minimalne penzije, a troškovi života iz dana u dan sve su veći. Prema onome, znači, kako je vlada zauzela stav za nas penzionere, mi smo jako nezadovoljni i sigurno je da ćemo ići na proteste koje smo zakazali u septembru mjesecu. Energično odbiti naš zahtjev, to ne prihvatamo nikakve razgovore sad sa vladom. Prijedlog opozicije, koji podrazumijeva smanjenje starosne granice za prijevremeno penzionisanje, ugrozio bi dodatno cjelokupan penzijsko-invalidski sistem, a prema riječima direktora Zavoda Pio Mio, bila bi upitna i redovnost isplate penzija. Nadamo se da taj zakon neće proći, jer on bi uveo odjednom ponovo između 25 i 30 hiljada ljudi, to ne možemo znati u cjelini, baš preciznu brojku, preko 133 miliona maraka godišnje koji također nema, i potpuno bi fiskalnu stabilnost federacije poremetio. Na današnjoj sjednici vlada je odobrila sredstva za uplatu doprinosa za 44 radnice konfekcije Borac iz Travnika, a razmatrala je i izvještaj o rezultatima inspekcijskih kontrola Federalne uprave za inspekcijske poslove.